duže od 12 sati vatrogasci su gasili požar koji je sinoć oko 1 iza ponoći izbio u hangaru fabrike Ledo Frikom u podgoričkom naselju Donja Gorica. Nakon 2 sata borbe sa vatrenom stihijom, jutros oko 3 požar je konačno lokalizovan, ali ne i ugašen. Od strane, koliko sam informisan, vlasnika ovog objekta, službi zaštite glavnog grada dojavljeno je da je nastao požar na hangaru. Inače, tu informaciju vlasniku je prosledio neko od radnika obezbeđenja. Odmah na licu mjesta upućeno je 7 vozila sa 16 vatrogasaca koji su dolaskom na lice mjesta zatekli požar u poodmakloj fazi. Zbog materijala od kog je hangar napravljen, ali i velike količine robe koja se nalazila u njemu, gašenje je potrajalo. Zato je fabrika i danas bila okružena gustim dimom, dok su zaposleni sa nevjericom posmatrali ono što je požar ostavio iza sebe. Naš sad prioritetan zadatak trenutno na ovoj poziciji je da izvršimo potpuno gašenje toga skladišnog prostora koji sad trenutno pričinjava najveću štetu. Vjerujem da ćemo u tome brzo uspjeti čim požar u potpunosti ugasili. Iako će tek biti procijenjena, već sada je jasno da je šteta na fabrici koja se bavi proizvodnjom i distribucijom zamrznutih proizvoda i sladoleda velika. Kako su nam rekli na licu mjesta, vatra je progutala hladnjače unutar hangara, a izgorjelo je i 6 službenih kamiona.